Jasmin Ćatić, poznat pod nadimkom Bomba, preminuo je u kazneno-popravnom zavodu u Orašju, gdje je služio zatvorsku kaznu. Tek nekoliko dana prije smrti trebao je proslaviti 50. rođendan 8. februara. Prema zvaničnim informacijama, Ćatić je ležao poslije večere i više se nije probudio. Stražari su ga pronašli bez znakova života tokom obilaska ćelija oko 29. januara u večernjim satima. Njegov advokat Omar Mehmedbašić potvrdio je da je Ćatić posljednjih mjeseci bio bolestan i da je primao propisanu terapiju. Ćatić je bio višestruko osuđivan, a široj javnosti postao je poznat kroz TikTok, gdje je tokom 22 godine bio u centru pažnje zbog sukoba i svađa sa Mirzom Hatićem. Sukob je eskalirao u septembru 22 godine, kada je došlo do pucnjave ispred jednog nargila bara u Sarajevu, a Ćatić je tada upucao Hatića. Za ovaj slučaj je proglašen krivim za izazivanje opće opasnosti nakon što je sklopio sporazum o priznanju krivice sa tužilaštvom kantona Sarajevo. Tim sporazumom odrekao se prava na suđenje i prava na žalbu na visinu kazne. Osuđen je na 1,5 godine zatvora, koju je izdržavao u KPZ Orašje, gdje je i preminuo. Jasmin Ćatić Bomba ostavio je trag u javnosti, kako zbog svojih sukoba, tako i zbog prisustva na društvenim mrežama. Njegova smrt podigla je veliku pažnju, a priča o njegovom životu i posljednjim danima mnoge je šokirala. Ostavite komentar ispod i podijelite svoje mišljenje o ovom dramatičnom i tragičnom događaju.